Ove sedmice nešto niže temperature u odnosu na prethodni period uz promenljivo vreme. Danas pretežno oblačno uz temperaturu od 11 do 19 stepeni Celzijusove skale. Duva nešto jači jugoistočni vetar sa udarima do 6 metara u sekundi. Vazdušni pritisak za oko 10 milibara niži od uobičajenog. Sutra temperature slične današnjim, ali uz povišenu vlažnost vazduha što će doprineti dodatnom razvoju oblačnosti i velikim količinama kiše tokom popodneva i u noći između utorka i srede. I sutra se zadržava južni vetar sa udarima do 6 metara u sekundi, vazdušni pritisak i dalje nizak. Ovih dana završava se žetva jarih useva, kažu u Institutu za ratarstvo i povrtarstvo i savjetuju ratare da što pre obave ove poslove. Što se tiče prinosa jarih useva, pa obzirom na karakterističnu godinu i sušu koja se javila u ovom drugom delu vegetacije, znači pokazala se praktično na biološka karakteristika useva je najviše utjecala na ostvarene prinose. U tom smislu suncokret kao otporna biljna, najotpornija biljna vrsta na sušu je dao i da kažemo najbolje prinose. Smatra se da su prinosi iznad proseka, to negdje oko blizu 3 tone, što je za suncokret relativno dobar prinos, odnosno možemo reći da je to odličan prinos za suncokret. U narednih 5 dana promenljivo vreme sa temperaturama do 20 stepeni. Sutra i u noći između utorka i srede oblačno i kišovito. U sredu prestanak padavina, ali će se ponegde zadržati po koji oblak. Duvaće uglavnom umeren južni i jugozapadni vetar. Jutarnje temperature u narednih 5 dana od 8 do 11. Najviše dnevne od 15, koliko nas očekuje u sredu, do 20 stepeni, koliko meteorolozi najavljuju za sutra i za petak. Današnje vremenske prilike nepovoljno utiču na kardio i cerebrovaskularne bolesnike, kao i na asmatičare. Pospanost, glavobolja i razdražljivost su moguće meteoropatske reakcije. U saobraćaju se savjetuje povećana pažnja zbog promenljivih vremenskih prilika.